Region Zapadnog Balkana će i u narednom periodu imati još mnogo tenzija, nesumnjivo, raznih političkih nerazumevanja i živeće pod uticajem događaja iz nedavne, pa i dalje prošlosti. Ali i pored toga, paralelno se može očekivati ubrzani ekonomski razvoj, napredak, čak i brži nego što će biti napredak zemalja evrozone. Prema procenama MMF-a, prosečni rast u narednim godinama u Severnoj Makedoniji biće 3,5%, u Albaniji 4%, a u Srbiji čak 4,2% bruto društvenog proizvoda. Uporedo sa tim, MMF je procenio da će, na primer, u Hrvatskoj rast biti tek oko 1,92%, a neki kompetentni stručnjaci tvrde da će zbog pada evrozone biti i značajnije niži, negde između 1,5 do 1,6%, upoređujući sa naših 4,2 daleko manje. Brži ekonomski rast je Balkanu neophodan kao lek zbog intenzivnog odlaska mladih ljudi iz čitavog regiona, koji je počeo da se prazni, a taj trend će, nažalost, trajati sve dok značajno ne popravimo ekonomsku situaciju i dok ljudi ne shvate da više nećemo da se bijemo međusobno, već da ćemo zajedno raditi, stvarati i graditi budućnost bez sukoba i ratova. Procenjuje se da će čitav region nastaviti da se prazni, da se već ispraznio do sada, da u zemljama regiona živi mnogo manje stanovnika nego što javnost u njima misli i zna. Surova je istina da smo u Srbiji ostali, nažalost, na svega oko 6,5 miliona stanovnika, da ih u Hrvatskoj ima tek 3,2 miliona, u Bosni i Hercegovini jedva 2,7 miliona, u Severnoj Makedoniji oko 1,4 miliona, u Crnoj Gori nema ni 520.000 stanovnika, a na Kosovu i Metohiji danas, računajući i svih 95.000 Srba koji tamo žive, nema ukupno ni 1,2 miliona. Trend odliva stanovništva iz regiona može se smanjiti samo bržim ekonomskim rastom, a zaustavljanje tog trenda može se očekivati, kako tvrde znalci, tek kada postignemo da nam plate dostignu sada dalekih 1.000 evra. Onda će ljudi početi da se vraćaju. Takav ekonomski rast nemoguć je bez slobodnog protoka robe, ljudi, usluga i kapitala, bez ukrupnjavanja zajedničkog tržišta, bez mirnog suživota rasterećenog od straha od rata. Kako Evropska unija gleda na inicijativu Mini Šengen? Kako mogu da gledaju osim sa odobravanjem na nešto što afirmiše osnovne postulate ljudskih sloboda, na kojima je zasnovana i sama Evropska unija, a to su slobode kretanja ljudi, roba, usluga i kapitala? Ako sa pozicije evropske spoljne i bezbednosne politike posmatramo inicijativu Mali Šengen, ona se može videti samo u pozitivnom smislu, kao relaksacija odnosa između zemalja takozvanog Zapadnog Balkana, pa i mnogo šire. Iskreno, da sam na njihovom mestu, dakle da sam ja na mestu ljudi koji u Evropskoj uniji odlučuju o proširenju na zemlje Zapadnog Balkana, ne bih ni ja rado prihvatio da mi neko sa Balkana, ko nije uspeo da reši međusobne odnose, neko ko i dalje živi u prošlosti, opterećen sukobima, ratovima, opterećen podelama, neslogom, granicama, međama i osvetama, da mi taj neko svojim ulaskom u Evropsku uniju poremeti i onako rasklimane odnose zbog Bregzita i drugih unutrašnjih i takozvanih euroatlantskih problema. Da sam na njihovom mestu, sigurno da bih bio protiv unošenja takozvanog bureta baruta u kuću zvanu Evropska unija, koju sam upravo nameravao da okrečim. Ali zato bih blagonaklono gledao na svaku inicijativu koja ide u tom smeru da makar ovlaži taj barut u tom buretu baruta zvanom Balkan. I siguran sam da Evropska unija na inicijativu Mali Šengen može gledati samo blagonaklono i sa odobravanjem, iako se ne zavaravam mišlju
da neće biti i onih zloća koji će želeti da nam na svaki način napakoste, motivisani željom da jednostavno komšiji crkne krava. Inicijativa Mali Šengen između Srbije, Albanije, Severne Makedonije, ali i očekujem drugih zemalja koje će joj pristupiti na svojstven način, obesmišljava ideje o novim podelama, zatvaranjima u granice, ratovima i vraćanjima u prošlost u kojoj bismo svi bili zarobljeni i okovani u lance sopstvenih zabluda, predrasuda i samodovoljnosti. Naša deca bi u takvoj budućnosti, zarobljenoj u prošlost, živela u getovima, svojevrsnim logorima, ograđenim bodljikavom žicom, iznad kojih bi stalno fijukale granate, zviždali kuršumi, a oni bi do pojasa bili zaglibljeni u blatu natopljenom krvlju. Ne, mi iz Srpske napredne stranke to ne želimo, ni svojoj, ni vašoj, ni bilo čijoj deci. Zato želimo promene. Sporazum između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Severne Makedonije o uspostavljanju zajedničkog graničnog prelaza Miratovac-Lojane je samo jedan od niza sporazuma koje ćemo imati sa zemljama u regionu, a koji će omogućiti slobodu kretanja ljudi, roba, usluga i kapitala kao preduslov za uspostavljanje boljih međusobnih odnosa i ekonomski rast i oporavak naših posrnulih ekonomija, razvoj privrede, nova zapošljavanja, smanjenje i zaustavljanje odliva stanovništva i mirniju budućnost. Podržavamo sporazum i glasaćemo za njegovo potvrđivanje. Hvala. Hvala kolega Đokiću.